Psalm 85. Smilovao si se, Gospode, na zemlju svoju, povratio si roblje Jakovljevo. Prostio si nepravdu narodu svojem, pokrio si sve grijehe njegove. Ustavio si svu jarost svoju, ublažio žestinu gnjeva svojega. Povrati nas, Bože, spasitelju naš, prekini strelju svoju na nas. Zar ćeš se do veka gnjeviti na nas i protegnuti gnjev svoj od koljena na koljeno? Zar se nećeš povratiti i oživeti nas, da bi se narod tvoj radovao tebi? Pokaži nam, Gospode, milost svoju i pomoć svoju daj nam, da poslušam šta govori Gospod Bog. On izriče mir narodu svojemu i svecima svojim i onima koji se obraćaju srcem k njemu. Da, blizu je onih koji ga se boje, pomoć njegova, da bi se naselila slava u zemlji našoj. Milost i istina srešće se, pravda i mir poljubit će se. Istina će niknuti iz zemlje i pravda će s neba proniknuti. I Gospod će dati dobro i zemlja naša daće plod svoj. Pravda će pred njim ići i postavit će na put stope svoje.